Danas je Nova banka moderno organizovana, pruža sve servise i predstavlja spoj mladosti i iskustva, rekao je generalni direktor Nove banke Milan Radović. I za naredni period najavio uvođenje mobilnog bankarstva, kao i akciju kredita, dok je u paleti proizvoda jedan od najinteresantnijih Visa Gold kartica. Govoreći o štednji, Radović je rekao da je samo u oktobru prikupljeno 20 miliona maraka, što je pokazatelj dobrog stanja u ovom segmentu. Izuzetno uspješno radimo zadnjih 5 godina, znači uspjeli smo da opstanemo na tržištu, vodeća smo banka u Republici Srpskoj, treća u Bosni i Hercegovini. Zaista smo prošli ne samo Nova banka, nego cijeli financijski sektor kroz neka turbulentna vremena i ja se nadam da u narednom periodu će to biti malo i lakše i bolje raditi. Prigodan poklon Novoj banci povodom 15 godina rada uručuje guverner Centralne banke BiH Kemal Kozarić. Nova banka sinoć je povodom Svjetskog dana štednje uručila i donacije Dječjem domu Rada Vranješević iz Banja Luke, Centru za štitime i osnovnoj školi Desanka Maksimović iz Ribnika, te potpisala sporazum o saradnji sa Unijom studenata Republike Srpske i studentskim parlamentima Univerziteta u Banja Luci i Istočnom Sarajevu. Evo kretne proizvode, mi ćemo ubrzo krenuti s akcijom, znači obično radimo to pred kraj godine, akcija kredita. Nudimo sada Visa Gold karticu, znači za VV klijente i nudimo sigurnu karticu na rate koju ćemo ponuditi građanima, znači to je kartica koja je osigurana u slučaju određene štete za klijenta da se šteta nadoknadi, a sa druge strane štedni proizvodi su zaista ono što nudimo građanima još ovaj mjesec, znači u novembru i mislim da ćemo već u decembru malo stati sa kampanjom. Svečanosti u Banskom dvoru prisustvovali su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ministri, predstavnici bankarskog sektora te kulturnog i javnog života. Nova banka osnovana je 1999. godine u Bijeljini, 2002. godine. Došlo je do spajanja Nove i Agroprom banke. Stratešku dokapitalizaciju izvršili su Adriatic fond i Međunarodna financijska korporacija, a od 2009. godine njeno sjedište je u Banja Luci.